Dobrodošli. Mirovni forum u Parizu. Posljednji dan kampanje za drugi krug lokalnih izbora. Ugašen požar kod Restelice. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti i informativne emisije na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Premijer Kosova Albin Kurti učestvuje na Mirovnom forumu u Parizu zajedno sa drugim svjetskim liderima. Na Mirovnom forumu u Parizu, na kome pored šefova država učestvuju predstavnici raznih kompanija i civilnog društva, razgovara se o problemima izazvanim pandemijom i unapređenju globalnog upravljanja tokom pandemije COVID-19. Tokom foruma lideri i učesnici su u kratkim porukama kroz video zapise, između ostalog naveli kako je njihova dužnost kao lidera, naučnika, aktivista, da ne stoje po strani od historije. Treba postati aktivni sudionik historije, prihvatajući je i oblikujući, to jest zalažući se za više jednakosti i pravde širom svijeta, rekao je između ostalog premijer Kurti u svojoj poruci. Mirovni forum će trajati do sutra 13. novembra uz učestvovanje oko 450 sudionika. A naredni sastanak Kosova i Srbije bit će održan 16. novembra, najavio je prvi potpredsjednik vlade za evropske integracije, razvoj i dijalog Besnik Bislimi, podnoseći izvještaj pred Komisijom za evropske integracije. Bislim je naveo da je u izvještaju Evropske komisije pohvaljen rad vlade, dodajući da su za to vrijeme mnogi procesi krenuli naprijed, a koji su godinama zaostajali, navodeći primjer vraćanja carinskog terminala Trepča. Također je podsjetio kako je 30. septembra ove godine u Briselu uz posredovanje Evropske unije postignut sporazum o registarskim tablicama između Kosova i Srbije. Bislim je još naveo kako uvijek ima prostora za unapređenje zakonskog okvira, najavljujući da će uskoro biti gotov zakon o političkim subjektima. Prema njegovim riječima, vlada je dala i saglasnost za nacionalni plan za sprovođenje sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Za 6 mjeseci vlasti su pokušali da daju, kako je rekao, novu energiju i pomire naprijed neka pitanja. Danas je posljednji dan predizborne kampanje za drugi krug glasanja za gradonačelnike. Kampanja za drugi krug lokalnih izbora trajala je 5 dana i završit će se danas, 2 dana prije održavanja samih izbora. Drugi krug izbora održat će se u 21. opštini u kojima nijedan od biranih kandidata nije uspio da dobije više od 50% glasova birača. 14. novembra na glasačkim listićima bit će samo po 2 kandidata, to jest imena onih koji su se plasirali kao kandidat sa najvećom podrškom, odnosno drugom najvećom podrškom tokom prvog kruga lokalnih izbora. Sva biračka mjesta bit će otvorena u nedjelju od 7 sati pa sve do 19 sati kada će ista biti i zatvorena. Iz Centralne izborne komisije su neposredno prije početka predizborne kampanje za drugi krug glasanja podsjetili da su jedini validni dokumenti lična karta, pasoš, vozačka dozvola i putna isprava. A požar kod obližnjeg brda na doma Krestelice, zahvaljujući mještanima, policiji i vatrogasca, je ugašen. Vatrena stihija je od juče posle podne prijetila da ugrozi brdo Gašćeni šumu kod te obližnje sele. Nakon višesatne akcije u kojoj su učestvovali vatrogasci i 10 mještana, ugašena je vatrena stihija koja je od jučer poslije podne prijetila širem području Restelice kod Dragaša. Vatra se prema očevicima pojavila jučer u poslije podnevnim satima. Dežurali smo sinoć sa policijom i vatrogascima. Bili smo uznemireni i uplašeni jer vatrena stihija je prijetila da uništi dio Gašćena i šumicu te da zahvati obližnje porodične kuće kod Visokog Zavora. Hvala Bogu, tokom noći vatra kod mjesta Rupije se nije širila. U ranim jutarnjim satima smo sa policijom i vatrogascima otišli do skoro 2 km udaljenog žarišta od sela i svim raspoloživim sredstvima i oruđima smo uspjeli ugasiti i lokalizovati požar, kaže predsjednik ekološkog udruženja Eko Restelica Nermidin Hođa, koji se zahvalio svima koji su pritekli u pomoć. Iako nisu poznati uzroci požara koji je zahvatio uglavnom područje s niskim rastinjem, ljudski faktor je evidentan. A pod motom buđenje sa umjetnošću u Prizrenu održan je višednevni 19. poredu festival na kome su nastupili likovni stvaraoci i muzičari iz regiona i Turske. Slijedi priča kolege Revke Alije. Ako se spominje Prizren, onda je Dokufest i buđenje sa umjetnošću. Ovi su 2 festivali koji imaju svoju tradiciju. Ove godine imamo opet kolorit program, no zbog ovog COVID-a nekako smo skratili nešto. Samo da naglasim, kolonija umjetnika ima temu Prizren i njihove mašte
o Prizrenu i tako će oni to slikati svojim platnima. Ja sam iz Njemačke i organizatori meni su pozvali na ovaj festival i jako drago mi je i jako uživam slikati tu, raditi. Imamo dobro društvo tu i divna je atmosfera da slikamo tu pored starog hamama. Ovo je moja prva kolonija, zato kažem nekako mi je čast jer ovdje sam pravo osjetio tu neku energiju i nadam se da ću nastaviti sa ovom ekipom i sa ostalima da se družim. Jer nisam imao prilike, nisam bio na Balkanu, posle studija sam pošao u Parizu. Tamo sam slikao na ulicama, onako street art neki. Već nekoliko puta dolazim zaredom ovdje u Prizren, jer se nekako osjećam kao da je Prizren i moj grad i dolazim i turistički i van ove kolonije. Tako da se osjećam stvarno prijatno i zadovoljstvo mi što sam na ovoj koloniji. Koja je karakteristika ove kolonije? Ova karakteristika ove kolonije je internacionalna kolonija. Na ovoj koloniji imamo kolege iz nekoliko zemalja, tako da dopunjavamo naša znanja, naše veštine, naše tehnologije i način i pristup slikarstvu i slikarskim tehnologijama. Tako da ovo znači u svakom slučaju i na svaki način se dopunjavamo. Ova dva dana smo malo obišli, stigli smo da obiđemo ovaj dio Prizrena i prelijepo je stvarno. Prelijepe su ove stare građevine i oduševljeni smo stvarno, svi smo bili oduševljeni sa arhitekturom i sa... Na Kosovu u subotu sunčano, u nedjelju na oblake sa kišom mjestimice. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, temperature će se kretati od minimalnih 2 do maksimalnih 12 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, zamjenik ministra obrazovanja, nauke, tehnologije i inovacije Dugađin Popovci je na konferenciji za medije saopštio da se proces učenja odvija normalno, najavljujući da će se u školama u kojima će se glasati u drugi krug izbora u nedjelju 14. novembra u ponedjeljak biti održana online nastava. Ovo su bile vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa RTK. Ugodan vikend!